Kako hibridni sustav štedi gorivo? Objasnit ću vam na dva primjera. Prvi primjer je običan automobil ili OA. Da biste došli do 20 km na sat, recimo, evo ga, 20 km/h, za to vam je potreban novac. I to je recimo koštalo 10 kuna. Sljedeći put kada ste stisnuli kočnicu, taj novac doslovno nestane. Sva energija je otišla u obliku toplinske energije kroz obične diskove. Evo ga, OD. Međutim, hibridni sustav funkcionira drugčije. Hibridni automobil HA svojih 20 km na sat će isto naplatiti 10 kuna. Međutim, kada stisnete takozvanu hibridnu, odnosno regeneracijsku kočnicu RK, ovih 10 kuna nije otišlo u nebo, nego se spremilo u bateriju. I ovih 10 kuna možete iskoristiti pri sljedećem pritisku na gas. Kroz elektromotor. E, to je hibridni sustav. Tako je.